Bit ćeš najsposobniji čovjek u korištenju vještina ophođenja sa drugima kada se prema svakome budeš divno ophodio na način da on osjeća kako ti je najdraža osoba. Neka tvoje ophođenje prema majci bude divno, puno interakcije, prisnosti i ljubaznosti, do te mjere da ona osjeća da se ni prema kome prije nje nisi ophodio na ovako prefinjen način. Isto tako se trebaš ophoditi i prema svome ocu, supruzi, djeci i prijateljima, pa čak i prema onima koje sretniješ samo jedan put, poput prodavača u trgovini ili radnika na benzinskoj pumpi. Možeš učiniti da se svi ovi slažu oko toga da si im najdraža osoba, jer si učinio da oni osjećaju kako su oni tebi najdraži. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio uzor u tome. Onaj koji proučava njegov život vidjet će da je u odnosu s drugima pokazivao prefinjene moralne vještine. Odnosio se prema svakome koga bi sreo koristeći se različitim vještinama, poput ljubaznosti, interakcije, prijatnosti, tako da bi ta osoba osjećala kako mu je najdraža. Ishodno tome i on, sallallahu alejhi ve sellem, je bio najdraži njima jer im je pokazivao svoju ljubav. Amr ibn As radijallahu anhu je bio jedan od arapskih genija, izuzetno mudar, pronicljiv i inteligentan. Četverica ljudi su bili najinteligentniji među Arapima, a Amr je bio jedan od njih. Amr je primio islam, a bio je poglavar svog naroda. Kada bi sreo poslanika sallallahu alejhi ve sellem na putu, vidio bi prijatnost, vedrinu, druževnost. Kada bi došao na neki skup u kojem bi prisustvovao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidio bi radost i sreću u njegovom dočeku, a kada bi ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao, pozvao bi ga njemu najdražim imenom. Amr je primijetio ovaj prefinjeni odnos i stalno ukazivanje pažnje i osmijeha, te je pomislio da je najdraža osoba Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Odlučio je da otkloni sumnju, pa je jednog dana došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, sjeo pred njega i rekao: Allahov poslaniće, ko ti je najdraži od ljudi? Aisha, odgovori poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ne to, već od ljudi, Allahov poslaniće, nisam te pitao za porodicu, reče Amr. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovori: njen otac. A zatim upita Amr, zatim Omer ibn Hatab, odgovori poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A zatim ponovo upita Amr. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo nabrajati imena ljudi govoreći taj pa taj, već prema vremenu njihovog prihvatanja islama i žrtvovanju radi njega. Amr kaže: ušutio sam iz straha da me ne spomeni posljednjeg. Pogledaj kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspio pridobiti Amrovo srce moralnim vještinama koje je koristio u odnosu prema njemu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je svakome ukazivao pažnju koju zaslužuje. Nekada bi ostavljao svoje poslove radi njih kako bi im pokazao da ih voli i uvažava. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo sa osvajanjima i širenjem islama, počeo je slati svoje misionare radi pozivanja plemena u islam. Nekada je situacija zahtijevala slanje vojske. Adi ibn Hatim el-Taj je bio kralj iz kraljevske loze. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao vojsku protiv plemena Taj. Adi je pobjegao od bitke i nije joj prisustvovao, pronalazeći utočište kod Bizantijaca u Šamu. Muslimanska vojska je došla na teritoriji plemena Taj i s lahkoćom ih porazila. S obzirom da nisu imali vladara,
koji bi ih vodio, a ni organizovanu vojsku. Muslimani su tokom ratova koji su vodili plemenito postupali prema ljudima i imali su obzira prema njima. Cilj koji su željeli ostvariti jeste otklanjanje prijetnje muslimanima od strani Adijevog naroda i demonstrirati moć muslimana pred njihovim očima. Muslimani su zarobili neke pripadnike Adijevog naroda, a među njima je bila i njegova sestra. Poveli su ih u Medinu gdje se nalazio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Poslanika sallallahu alejhi ve sellem su izvijestili o Adijevom bjekstvu u Šam, pa se on začudio tome kako je mogao bježati od vjere, kako je mogao ostaviti svoj narod. Međutim, nije bilo načina da se dođe do njega. Adi se nije osjećao ugodno na teritoriji Bizantijaca i bio je primoran da se vrati među Arape. Naposljetku, nije mogao da ne dođe u Medinu kako bi se susreo sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i pomirio se sa njim ili da se sporazumiju oko nečega čime će obojica biti zadovoljni. Adi pripovijeda o svom odlasku u Medinu. Bio sam kršćanske vjere i kralj svoga naroda. Među Arapima nije bilo čovjeka koji je mrzio Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem više od mene zbog onoga što mi je učinio. Kada sam čuo za njega, strašno sam ga zamrzio, napustio svoju zemlju i otišao u Bizantiju kod cara. To mjesto mi je postalo odvratno, pa sam sebi rekao, kada bih otišao ovom čovjeku, ako je lažov, neće mi naškoditi, a ako je iskren, saznat ću. Tako sam krenuo i došao do njega. Kada sam stigao u Medinu, ljudi su govorili, ovo je Adi ibn Hatim, ovo je Adi ibn Hatim. Nastavio sam dalje, dok nisam došao do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji se nalazio u džamiji, pa me on upita, Adi ibn Hatim, Adi ibn Hatim, odgovori. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se obradovao njegovom dolasku i srdačno ga dočekao. Iako je Adi bio u neprijateljstvu s muslimanima, iako je pobjegao iz bitke, mrzio muslimane i našao utočište kod kršćana. Pored svega toga, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je dočekao na ljubazan način i uz osmijeh, uzeo ga za ruku i poveo svojoj kući. Adi je, idući pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem, razmišljao o tome kako su dvije glave jednake. Muhammed je bio vladar Medine i njene okoline, a Adi je vladar brda Taj i njihove okoline. Muhammed slijedi nebesku vjeru Islam, a i Adi slijedi nebesku vjeru kršćanstvo. Muhammed ima knjigu koja je objavljena, Kur'an, a i Adi ima objavljenu knjigu Injil. Adi je smatrao da među njima nema razlike osim u moći i vojsci. Tokom puta desile su se tri stvari. Dok su oni hodali, naišli su na ženu koja je stajala na sredini puta i počela vikati, o Allahov poslaniće, potrebna mi je tvoja pomoć. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pustio Adijevu ruku, otišao ka njoj i saslušao njenu potrebu. Adi ibn Hatim, koji je poznavao vladare i vezire, posmatrao je ovu scenu. Poredio je odnos poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema ljudima sa odnosom vladara i prvaka koje je prije vidio. Dugo je razmišljao pa reče, tako mi Allaha, ovo nisu osobine vladara, ovo su osobine vjerovjesnika. Nakon što je ova žena iznijela svoju molbu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio Adiju i nastavili su hodati. Dok su oni tako hodali, pojavio se neki čovjek koji je prišao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Šta je rekao taj čovjek? Da li je rekao, o Allahov poslaniće, imam viška imetka i tražim nekoga kome je potreban? Ili je rekao, ubrao sam ljetinu sa svoje zemlje i imam viška plodova, šta da radim s tim?
Kamo sreće da je to rekao. Možda bi Adi, kada bi ga čuo, pomislio kako su muslimani imućni i da imaju mnogo bogatstva. Međutim, čovjek je rekao: Allahu poslaniće, žalim ti se na neimaštinu i siromaštvo. Čovjek gotovo nije imao hrane kako bi nahranio svoju djecu, a i muslimani oko njega imaju samo za preživljavanje, tako da mu ne mogu pomoći. Čovjek je to govorio, a Adi je slušao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellemu je odgovorio s nekoliko riječi i nastavio. Nakon što su nastavili nekoliko koraka, dođe drugi čovjek i reče: Allahov poslaniće, žalim ti se na razbojništvo, to jest, Allahov poslaniće, naših neprijatelja oko nas je mnogo i nismo sigurni da izađemo izvan grada zbog brojnih nevjernika i lopova koji nas napadaju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio sa nekoliko riječi i nastavio. Adi je počeo u sebi sagledavati stvar. On ima ugled i položaj u svom narodu. Nema neprijatelja koji mu žele nauditi. Pa zašto bih prihvatio ovu vjeru čije su pristalice slabe, jadne, siromašne i nemoćne? Stigli su do poslanikove sallallahu alejhi ve sellem kuće i ušli. Tamo su zatekli samo jedan jastuk kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pružio Adiju, iskazujući mu počast i rekavši: uzmi ovo i sjedni na njega. Adi mu vrati jastuk i reče: ne, ti sjedi na njega. Ne, ti sjedi, reče mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Na kraju je jastuk ostao kod Adija i on sjede na njega. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo rušiti prepreke između Adija i Islama. O Adi, primi Islam, bit ćeš spašen. Primi Islam, bit ćeš spašen. Primi Islam, bit ćeš spašen. Adi reče: ja već slijedim vjeru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: ja poznajem tvoju vjeru bolje od tebe. Poznaješ moju vjeru bolje od mene? Upita Adi. Da, zar ti ne pripadaš Rekusijama? Rekusije su kršćanska sekta koja je poprimila neke elemente vatropokloničke religije. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je time pokazao vještinu ubjeđivanja, jer mu nije rekao: zar nisi kršćanin, već je prešao preko ove informacije kako bi se poslužio preciznijom informacijom, pa mu je kazao kojoj tačno sekti kršćanstva pripada. Ovo je isto kao kada bi te neka osoba negdje u Europi srela i rekla: zašto ne prihvatiš kršćanstvo, a ti kažeš: ja slijedim vjeru. Na što ona ne kaže: zar nisi musliman, niti kaže: zar nisi sunija, već kaže: zar nisi šafija ili hanbelija. Tada ćeš shvatiti da ona zna dosta o tvojoj vjeri. Ovako je postupio prvi učitelj sallallahu alejhi ve sellem sa Adijem. Rekao mu je: zar ne pripadaš Rekusijama? Adi odgovori: da. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nastavi: kada ideš u rat sa svojim narodom, uzimaš li četvrtinu plijena kao njihov vođa? Da, odgovori Adi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu reče: ovo ti nije dopušteno u tvojoj vjeri. Adi je time bio poražen i reče: da, tako je. Potom mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: ja znam šta tebe odvraća od Islama. Razmišljaš, slijede ga samo nemoćni i slabi koji su ostali Arapi odbacili. O Adi, poznaješ li Hiru? A Hira je ime grada u Iraku. Nisam je vidio, ali sam čuo za nju, odgovori on. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: tako mi onoga u čijoj ruci moja duša. Allah će ojačati ovu vjeru tako da će žena na devi bez ičije zaštite doći iz Hire da obavi tavaf oko Kabe. To jest, Islam će ojačati do te mjere da će muslimanka koja krene na hađ iz Hire do Meke doći samo sa mahremom i neće trebati nikoga da bi je štitio. Proći će pokraj stotine plemena, a niko neće smjeti da je napadne ili otme njen imetak.
jer će muslimani imati snagu i ulijevati strahopoštovanje do te mjere da niko neće smjeti napasti muslimana iz straha da će mu ostali muslimani priteći u pomoć. Kada je to Adi čuo, počeo je u sebi zamišljati tu situaciju. Žena će krenuti iz Iraka do Mekke. To znači da će proći sjeverom poluotoka, to jest brdima Taji, teritorijom njegovog naroda. Adi se začudio i pomislio u sebi, šta će biti sa zlikovcima plemena Taji, koji su palili gradove. Zatim poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, bit će osvojene i riznice Kisre, sina Hurmuzovog. Riznice sina Hurmuzovog, upita Adi. Da, Kisri, sina Hurmuzovog, i njegova bogatstva će biti utrošena na Allahovom putu. A ako tvoj život potraje, vidjet ćeš čovjeka koji će izvaditi punu šaku zlata ili srebra i tražiti ko će to uzeti od njega, ali ga neće naći. To jest, bit će mnogo imetka, bogataš će hodati uokolo sa sadakom, a neće naći siromaha kojim će je dati. Potom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo savjetovati Adija i podsjećati ga na ahiret. Svako od vas će sresti Allaha i na dan kad ga sretni, između njega i Allaha neće biti prevodioca. Gledat će sa svoje desne strane i vidjet će samo džehennem, pa će pogledati sa svoje lijeve strane i vidjet će samo džehennem. Adi je šutio i razmišljao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga iznenada upita, o Adi, šta te spriječava da primiš islam? Da li znaš nekog boga koji je veći od Allaha? Adi reče, ja sam pravovjerni musliman, svjedočim da je samo Allah Bog i da je Muhammed njegov rob i poslanik. Poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem lice zablista od sreće i radosti. Adi ibn Hatim je kasnije pričao, evo sada žena na devi dođe iz Hire i obavi tavaf bez ičije zaštite. Bio sam i među onima koji su osvojili Kisrine riznice, a tako mi onoga učio je ruci moj život, desit će se i ono treće, jer je tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao. Razmislimo o tome kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pridobio naklonost Adija i o srdačnosti kojom ga je dočekao i koju je Adi osjetio. Razmislimo kako je sve to povuklo Adija da prihvati islam. Kada bismo sa ovakvom ljubavlju postupali prema ljudima, ovladali bismo njihovim srcima, kakvi god oni bili. Blagošću te vještinama ophođenja sa ljudima i uvjerljivošću možemo postići ono što želimo.